Ideja da se u Tešnju osnuje udruženje muzičara Al Katmeri rodila se prije 25 godina. Vokalno-instrumentalni sastav oformljen je 1976. godine i trajao je sve do 1980. kada je oformljen tamburaški sastav. Samo ime poteklo je od članova materskog pozorišta Sejo Petranović Tešanj. Oni su kupili prve instrumente i prvi put su zasvirali. Do tada muzički život Tešnja temeljio se na aktivnostima lokalnih amaterskih društava, kao i na gostovanjima muzičkih grupa iz drugih centara, priča nam predsjednik udruženja Ismet Pašalić. I onda smo zbog situacije morali 2005. godine to promijeniti u naziv udruženja muzičara, zato što smo mi svirali i zabavnu i narodnu i tamburašku i nije bilo osnova samo da se zovemo kao tamburaški sastav. Tako da sad sviramo, što kažu, sve vrste muzike. I koliko su Al Katmeri involvirani u vjerski život tešanjskog područja? Koliko prisustvujete manifestacijama koje su u duhu Ramazana? Pa mi jako puno prisustvujemo manifestacijama, htjeli to ili ne htjeli, jer je to tako ovdje podneblje. I uvijek se rado odazovemo takvim i sa drugim udruženjima koji prave recimo predramazanski koncert, bajramski koncert. Da li učestvujemo i kao muzičari ili pomažemo sa tehnikom našom koju imamo, ali uglavnom smo skoro u svakom događaju tu prisutni. Tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu ansambl ne prestaje sa radom. Snimaju se sevdalinke i patriotske pjesme. Volim te Bosno i Zlatni Ljeljan. Snima se i videomaterijal. Tešanj je iznjedrio i nekoliko sevdalinki koji su se našle na repertoaru Zvore Dubljević. Radi se o pjesmama Ja uranih jutros prije sabaha, Šećer mujo i besjede tvoje, Zapjevala sojka ptica, Đulizara i mnoge druge. Tešanj i njegova okolina bili su inspiracija književnicima, historičarima, muzikolozima i etnomuzikolozima. Prije svega, Tešanj je uvijek imao ljude koji su znali da interpretiraju sevdah i da čuvaju sevdah. Naš čuveni pjesnik Musa Ćazin Ćatić, za kojeg znamo da je sahranjen u Tešnju i da je dobar dio svog života proveo u Tešnju, izjavio jednom prilikom: grad sevdaha nije za vojnike. Taj grad sevdaha i u tom njegovom kontekstu bio je Tešanj. I jako je važno, recimo, što smo uvijek imali i ljude koji su znali da je osim tog usmenog stvaralaštva jako vrijedno da nešto ostane zapisano. Zahvaljujući tome, recimo, mi imamo sjajnu zbirku sa Gornjeg Čardaka, autora Saliha Mešića, a koju je 76. godine objavio da tadašnji Narodni univerzitet u Tešnju. Pjesme iz te zbirke sakupili su Rahmetli Smail Terzić Penjak iz Tešnja i Rahmetli profesor dr. Muni Maglajlić. Iz te zbirke mnoge su sevdalinke snimane. Ono što je jako važno je, recimo, isto tako i dugogodišnja etnomuzikološka istraživanja u Tešnju. U Tešnju je dolazio akademik Vlado Milošević, u Tešnju je dolazio akademik Cvjetko Richtman 60. godina i u svojim knjigama, u svojim istraživanjima oni su bilježili šta imamo u Tešnju, odnosno koga su tada zatekli od Tešnjaka koji su pjevali. Naravno, mnogo lijepih pjesama se tada time sačuvalo. Udruženje muzičara Al Katmeri Tešanj inicijator je manifestacija koje njeguju kulturni, vjerski, tradicijski te historijski život Tešnje. Izdanak ovog vrijednog udruženja je i omladinski ansambl Tešanj. Udruženim snagama organizuju vjerske manifestacije. Mi, omladinski ansambl Tešanj, prije par godina uvidjeli da nam ne odgovara kako se danas bajramuje. Danas se, nažalost, za bajrame, naročito u tim bajramskim večerima, ima svega osim bajrama i islama. Pa smo mi izrevoltirani time 2015. pretprošle godine u povodu Kurban bajrama održali jedan sjajan bajramski koncert. To smo nastavili i ove godine. A ono što je važno da kažem, s obzirom da snimamo ramazanski program, da je posebna čar Ramazana u Tešnju. Ja sam imao zaista priliku da ramazanujem i u Sarajevu i u Turskoj čak. Te Istanbul, te Trabzon, te mnoge, mnoge zaista sredine i Bosne i šire, ali nigdje nema Ramazana kao u Tešnju. Moguće da je to neki moj lični osjećaj jer sam odatle ponikao. Karakteristika Tešnja je da se mi skupimo svi na čarši nakon iftara, pijemo kafu, odmorimo se, e onda se ide u teraviju. Nakon teravije, tu je obavezno harmonika ili neki od instrumenata, sjedimo, izvodimo se sevdalinke, spusti se harmonika, tu su ove udaraljke, tarabuci, izvode se i lahje. To je mladost općine Tešanj, mladost udružena u omladinski ansambl, mladost koja jako dobro sarađuje i sa Al Katmerima, a koja na sjajan način čuva od zaborava i sevdalinku i koja daje određenu notu tim islamskim duhovnim vrijednostima. A i lahija svakako jeste to i ramazanske noći svakako jesu prilika da se na pravi način održi i naša tradicija i da se naravno da na snazi kulturnom životu našeg grada.